sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Hrvatski konsolidovani dug opšte države iznosio na kraju juna ove godine 340,6 milijardi kuna, što je porast od 3,4% u odnosu na isti mjesec 2020. godine, objavila je Hrvatska narodna banka. Ukupan dug na kraju juna činio je 87,4% godišnjeg bruto domaćeg proizvoda Hrvatske, dok je u istom mjesecu prošle godine taj udeo iznosio 84,6%, što je povećanje za 2,8 procijenjenih poena na godišnjem nivou, prenose mediji. Rast duga na godišnjem nivou je uzrokovan povećanjem unutrašnjeg duga za 2,4% na 221,5 milijardi kuna i inostranog duga za 5,2% na 119,13 milijardi kuna, prema podacima Hrvatske narodne banke.